Dobrodošli u naš novi video. Moja ljubav Gogica će vam pročitati o staroj godini ili prevedenu na o Silvestrovu. Silvestar prvi papa. Od 31. siječnja 314. do 31. prosinca 335. Životopis. Za njegova je pontifikata rimski car bio Konstantin I. Veliki, koji je prethodno 313. godine donio Milanski edikt, u kojem je objavio da kršćanstvo postaje slobodna religija. Njegov pontifikat, koji je trajao 21 godinu, 11 mjeseci i 1 dan, odnosno 8005 dana, je osmi po dužini u cijeloj povijesti papinstva. O samom Silvestru se zna relativno malo. Liber Pontificalis navodi da je bio sin Rimljanina Rufina, kao i da mu je car Konstantin Veliki darovao zemlju i novac za izgradnju i obnovu crkava. Za vrijeme Silvestrovog pontifikata su u Rimu sagrađene neke od najpoznatijih rimskih crkava: Bazilika Svetog Ivana Lateranskog, Bazilika Svetog Križa Jeruzalemskog i Stara Bazilika Svetog Petra u Rimu. Također je održan i prvi Nicejski sabor, na kome Silvestar nije sudjelovao, ali je poslao dva izaslanika po imenu Vit i Vicencije, koji su odobrili njegove odluke. Silvestrovo ime se kasnije povezalo uz legendu o Konstantinovoj darovnici. Štovanje. Proglašen je svetim, a spomendan mu je 31. prosinca, posljednjeg dana u godini, koji se po njemu naziva i Silvestrovo. Njegove relikvije nalaze se u crkvi Svetog Silvestra u Rimu. Evo, dragi moji, to bi za ovaj video bilo to. A sada slijedi novogodišnja čestitka.